Prošle godine Ministarstvo za unutrašnje poslove Republike Srpske i grad Bijeljina sklopili su sporazum o izgradnji video nadzora radi unapređenja bezbednosti građana Bijeljine. Ministarstvo unutrašnjih poslova je oformilo komisiju, izašla na teren, sagledala stanje na terenu, na osnovu odredila lokacije koje je potrebno da se pokriju video nadzorom, izradila elaborat kao dokument projekat video nadzora. Ovim elaboratom predviđene su 103 lokacije na koje bi bilo instalirano 237 kamera. S obzirom da je obiman projekat, grad Bijeljina je izrazio spremnost da se projekat realizuje u dvije faze. U toku je realizacija prve faze kojom će biti pokriveno 57 prioritetnih lokacija na kojima će biti instalirano 137 kamera. U toku su pripremni radovi na instalaciji ovih lokacija. Nakon završetka pripremnih radova oprema je nabavljena i naši inženjeri u saradnji s upravom za IKT će izaći na teren i vraćati se na postavljanju tih kamera. U gradu je zajednički projekat Gradske uprave grada Bijeljina i Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske, gdje su podijeljeni zadaci tako da je Ministarstvo unutrašnjih poslova obezbedilo projekat i tačno definisalo koje kamere i koji protoci trebaju da budu kroz taj projekat, a gradska uprava je imala zaduženje da raspiše javnu nabavku, da nabavi opremu i da izvrši pripremne radove za te odgovarajuće lokacije. Projekat je planiran da se uradi u dvije faze, gdje je ukupno predviđeno 103 lokacije koje će biti pokrivene sa 237 kamera. U prvoj fazi, znači ove godine, mi smo raspisali nabavku za nekih 54 lokacije gdje će ukupno biti postavljeno 130 kamera. Nabavka, znači ove opreme u prvoj fazi je negdje oko 200.000 konvertibilnih maraka. I isto tako smo sproveli nabavku za te pripremne radove gdje će koštati također negdje oko 40.000 konvertibilnih maraka. O čemu se tu radi? Znači treba pripremiti te odgovarajuće lokacije, znači postaviti određene stubove, konzole, mjerne ormariće i tako dalje. Znači dovesti struju do svakog mjesta. Što se tiče samih pripremnih radova, oni su većinom završeni, sve će se pratiti iz Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske, a očekuje se da će početkom iduće godine kamere biti u funkciji.